Općina Kalesija je uz podršku Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva u decembru mjesecu uputila javni poziv poljoprivrednim proizvođačima za poticanje jesenje sjetvi, pšenice, raži i ječma za 2020. godinu kroz sufinansiranje nabavke sjemena, mineralnog đubriva i zaštitnih sredstava. Nakon što smo ispunili sve ove kriterije, ministarstvo je ponudilo sporazum i općinski načelnik sa ministrom je zaključio sporazum gdje su nam odobrena sredstva u iznosu 100.000 maraka, u kome je općina Kalesija učestvovala sa 20% ili 30.000 maraka, a federalno ministarstvo sa 70.000 maraka ili 70%. Nakon što smo potpisali sporazum, uputili smo jedan javni poziv poljoprivrednim proizvođačima sa tog preliminarnog spiska koji su se javili, da nam dostave traženu dokumentaciju, a uslov da bi poljoprivredni proizvođači dobili sredstva za jesenju sjetvu je da su oni imali troškove, dakle da dostave na svoju prijavu, da dostave nam račune, fiskalne račune, fakture ili neki drugi dokument da su nabavili sjemena, zaštitna sredstva ili mineralno gnojivo za sijanje pšenice, ječma i raži. Visina podrške za program poticaja jesenje sjetve iznosila je najviše do 1000 konvertibilnih maraka po krajnjem korisniku, ovisno o visini raspoloživih sredstava i broju prijavljenih korisnika. Na osnovu toga je formirana jedna komisija općine Kalesija koja je izvršila vrednovanje tih svih prijava, izvršila raspodjelu sredstava po pravilniku koji je ministarstvo objavilo, a uslov po tom pravilniku, zato ga spominjem, je bio da za velike poljoprivredne proizvođače je maksimalan iznos 1000 maraka, dok svi drugi poljoprivredni proizvođači koji su imali manje iznose dobili su onoliko sredstava koliko su utrošili. Dakle, dobili su sredstava koliko su imali računa. Izuzev poljoprivrednih proizvođača koji su imali više sredstava od 1000, oni su dobili maksimalno 1000 maraka. Dakle, po tom javnom pozivu i na osnovu onog što je komisija uradila, raspoređeno je 52.440 maraka. Dakle, nismo povukli sva sredstva iz razloga što kod nas uglavnom se poljoprivredni proizvođači su zainteresovani za proljetnu sjetvu iz razloga što tada siju više merkantilnog kukuruza, silažnog kukuruza i one kulture koje idu u poljoprivrednoj sjetvi. Iz općine Kalesija naglašavaju da sredstva još uvijek nisu prebačena od strane Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, te da će općina Kalesija obavijestiti sve poljoprivredne proizvođače kada sredstva budu operativna.